Sura 114. An-Nas. Ljudi. Mek. 6 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Kul a'udhu bi rabbin nas. Reci, tražim zaštitu gospodara ljudi, Malikin nas. vladara ljudi, Ilahin nas. Boga ljudi, Min šarril waswasil khannas. od zla šejtana napasnika, Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. koji zle misli unosi u srca ljudi, Minal jinnati wan nas. od džina i od ljudi.